Minutom ćutanja za Milenku i Jovana Mađgalja, svirepo ubijene u Bijelom polju, za čijim ubicom se još traga, i pozivom da se propust prizna te snosi odgovornost, počeo je premijerski sat. A nastavljen je omiljenom temom predsjednika vlade, programom Evropa Sad 2. Pesov Tonči Janović pitao je da li će se programom uvećati javni dug te kako će uticati na inflaciju. Na kraju 2020. godine javni dug Crne Gore bio 4,5 milijarde eura, koliko i sada iznosi. To potpuno obesmišljava svu priču o zaduživanju, a naročito onom zaduživanju za plate ili za penzije. U septembru, ponavljam, imamo deflaciju u Crnoj Gori i smanjenje cijena. Prvi put, od ko zna kad, imamo deflaciju u Crnoj Gori. Naravno, ne možete vi preko noći te cijene koje su se napumpale toliko. To je naslijeđeni problem iz 43. vlade. Već naredno pitanje ticalo se tema na koje premijer odgovara nerado i kratko. Da li podržava izmjenu Ustava zbog uvođenja srpskog jezika kao službenog, te da li je za pokretanje procedure usvajanja dvojnog državljanstva u crnogorski pravni sistem? Jedino čime se vi bavite je zaduženje. Ništa drugo apsolutno vas ne zanima. Niti rasulu u bezbjednostnom sektoru, niti pitanje vršnjačkog nasilja, niti pitanje kulture, niti pitanje kiju groznice, ni otkopavanja, ni zakopavanja krava, niti pitanje trovanja radnika. I prije nego što je Spajiću data prilika da do duše iz drugog puta odgovori, otvorio se ambis. Umjesto premijera sa poslanicima poduže je polemisao predsjednik Skupštine Andrija Mandić, a sve zbog šale koju je odnio vrag. Evo, već podjela počela na mila i žila. Navijam za vas, da znate. Mi to što kažemo, mi stojimo iza naših riječi. Nećemo se kao vi ovdje povlačiti da smo operisani, da smo hakovani. Sve smo vidjeli na Belvederu. Imali smo na Belvederu jednog Nena Kaluđerovića koji je bio hrabar i imali smo stotinu zečeva. Mi stalno vas vraćamo na to da ste vi čovjek prošlosti, militarne prošlosti, koji stalno poziva na otkopavanje oružja i priziva na navodno pomirenje, ali se jasno vidi da to iz vas nije izvjetrilo. Ali premijeru jeste već izvjetrilo iz glave pitanje na koje se iščekuje njegov odgovor. Ja bih, ako može gospodin Živković da ponovi pitanje, evo za mene, ukoliko je pitanje da li će PES podržati promjenu Ustava bez konsenzusa svih relevantnih političkih partija i etničkih zajednica, manjinskih zajednica, religijskih zajednica, nećemo. Jesmo li načisto? Moli i preklinje Spajić poslanike da se fokusiraju na evropske integracije. I sada želite ovu raspravu koju smo upravo čuli, koja se događala 30 godina, da nastavljamo još 30 godina? E, nećete. Kogoda je, većina, opozicija, ne interesujete me. Evropska unija je sada prioritet. Ponizno vas molim sve, i vas. Sve vas ponizno molim da iskoristimo sada ovu priliku. I dok je premijer molio, poslanici sa mjesta dobacivali, potpredsjednik Skupštine iz redova PES-a pitao je opoziciju ko ih plaća, te da li to čini Bemax, što je izazvalo reakciju SD-ovog Borisa Nenezića. Vas finansira, je vas Bemax finansira? Ja vas pozivam. Nakon iznuđene pauze, premijerski sat odužio se na sate. No, mi smo već dovoljno vidjeli.